Uvaženi gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Crna Gora je obnavljajući nezavisnost svima pokazala da to čini u korist građana, a ne protiv bilo koga, kazao je sinoć predsjednik Filip Vujanović. On je na svečanosti na Cetinju povodom 13. jula Dana državnosti kazao da Crna Gora nije ni protiv bliskosti sa Srbijom, s kojom želi najbolje odnose koje poznaje međunarodna zajednica, ni protiv viševjekovnog i tradicionalnog prijateljstva sa Rusijom. Crnogorski premijer Milo Đukanović pozvao Evropsku uniju da se ne bavi prednostima i manama proširenja, već da primjeni energičnu strategiju prema Rusiji, koja se zajedno sa protivnicima Unije i NATO-a aktivno bori za uticaj na Zapadnom Balkanu. Rusi imaju svoja uporišta, čija je uloga da se protive NATO u Evropskoj uniji, ne samo u Crnoj Gori, već u svim zemljama regiona, rekao je Đukanović. Bivši predsjedavajući Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i nekadašnji ministar spoljnih poslova Srbije Vuk Jeremić izjavio je u debati kandidata za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija da vjeruje da su svjetskoj organizaciji potrebne promjene i da on ima plan za to. U prvoj ovakvoj debati koja je uživo prenošena iz Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, Jeremić je bio u prvoj grupi od po 5 kandidata od ukupno 12 prijavljenih, pri čemu dvoje nije moglo da prisustvuje ovom događaju. Bivši predsjednik Republike Srpske Krajine Goran Hadžić i haški optuženik preminuo je u Kliničkom centru Vojvodine u Novom Sadu. Hadžić je pušten iz Haškog tribunala zbog teške bolesti. Haški tribunal je 4. juna 2004. godine protiv Hadžića podigao optužnicu za ratne zločine i zločine protiv čovječnosti zbog protjerivanja i ubijanja Hrvata i lica nesrpske nacionalnosti na teritoriji pod kontrolom Republike Srpske Krajine od 1991. do 1993. godine. Mađarski policajci i vojnici su teško pretukli neke migrante i zatim ih poslali preko granice u Srbiju, navodi Organizacija za zaštitu ljudskih prava u najnovijem izvještaju. Od 5. jula Mađarska vraća sve migrante uhvaćene u zoni od 8 km od svoje granice natrag u Srbiju, što je mjera koju je zvanično Budimpešta uvela kako bi zaustavila priliv izbjeglica. Mađarska policija navodi da je tokom prve nedjelje primjene te nove mjere u Srbiju vraćeno 621 izbjeglica. Britanski ministar spoljnih poslova Philip Hammond upozorio je da izlazak Velike Britanije iz Evropske unije je mogao da se desi tek 2022. godine. Daily Telegraph prenosi da je Hammond objasnio da pregovori o britanskom izlasku mogu da započnu tek kada se aktivira član 50 Lisabonskog sporazuma Evropske unije i da bi taj proces potrajao 2 godine, a za dogovor o budućim sporazumima moglo bi da budu potrebne dodatne 4 godine. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano i veoma toplo. Na sjeveru u popodnevnim satima umjeren razvoj oblačnosti, a uglavnom u planinskim oblastima ponegdje moguće kratkotrajne kiše i grmljavina. Vjetar uglavnom slab do umjeren, južni i zapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha do 38 stepeni. Uvaženi gledalci, bile su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.